Iako je neko u svojoj bolesnoj glavi zamislio da treba umrijeti djece da bi ovo zlo stalo. Svijet u kojem danas živimo donio nam je novu tehnologiju i savremeni život, ali nam je uzeo dušu. Energija koju svijet ulaže u ratu u Gazi je morala biti usmjerena u mir i stvaranje dugoročnih rješenja. Svoju podršku danas pokazuje udruženje alumni prve bošnjačke gimnazije. U njihovo ime danas govori Edin Hadžihafizbegović. Kćeri i sinovi Bosne, selam aleikum i mir sa vama. Gledam ovo more i neizmjerno sam ponosan na svoj narod. Mašallah. Želim da vam prenesem jednu poruku. Doktor Muhammed Iyad je moj prijatelj, kolega i brat u vjeri. Kada je krenulo bombardovanje Gaze, pokušao sam ga dobiti, nazvati, pitati kako je, šta se dešava. Nije mi se javljao. 15. oktobra pred ponoć nazvao me doktor Muhammed Iyad. Nazvao me doktor Muhammed Iyad da mi kaže da je izgubio 5 članova svoje porodice, od čega 3 djece. Nazvao me Muhammed Iyad da se halalimo. Ja sam pitao Muhammeda, šta Muhammede da uradim? Jednu stvar mi je rekao. Mi Palestinci ćemo ponosno da pronesemo sudbinu koju nam je Bog dodijelio, a ti i tvoj narod dignite glas. Progovorite, recite, pišite, objavljujte i neka se istina o Palestini zna. Palestina! Palestina! Da danas iz Bosne, jer se skup dešava i u voljenoj Tuzli. I ovdje ima mnogo ljudi koji nisu iz Sarajeva, koji su jutro sjeli i došli da budu zajedno s nama. Ponosan sam na svoju Bosnu i na svoj narod. Ono što trebamo poslati kao poruku jesu 3 stvari iz Sarajeva. Poziv na ljubav, poziv na mir i poziv na slobodu palestinskog naroda. U ovom trenutku diljem Europe i Amerike narod je ustao protiv svojih administracija. Sarajevo danas stoji zajedno sa građanima i Londona i Berlina i Pariza i Njujorka. Ti aktivisti, ti ljudi su digli svoj glas. Neki od njih su pretučeni, neki su pohapšeni, neki su kancelovani. Ja vas molim da ne prestajete sa objavama, sa pisanjima, sa javljanjima, sa promjenama narativa, jer to je jedina stvar, medijski rat u kojem se nalazimo, je jedina stvar zbog koje manje djece gine. Imamo zahtjeve što smo došli ovdje. Imamo svi mi zahtjeve što smo došli ovdje. Mir, ljubav i sloboda iz Sarajeva. Poruka za čitav svijet iz Sarajeva je sloboda, ljubav i mir za palestinski narod. Slijedimo poziv generalnog sekretara Ujedinjenih nacija koji se sada nalazi u Egiptu zahtijevajući prekid vatre. Na desetine i stotine nevladinih i vladinih organizacija u svijetu je ustalo da se bori i da kaže da je ovo ratni zločin. Ja vas molim da se naše srca ujedine, gdje god da stojimo na političkom spektru, u opoziciji ili poziciji, da se ujedinimo i da palestinsko pitanje podsjeti i nas. Da nas podsjeti da je u ovom krucijalnom trenutku
opasnih vremena u kojim živimo, ključna i osnovna stvar, jedinstvo. Hvala vam, selam aleikum i free Palestine! Free Palestine! Ko je ubica djece? Ko je okupator? Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! القدس رايحين شهداء بالملايين على غزة رايحين شهداء بالملايين